Tokom nastupanja desno iz mitraljeza KPVT 14,5 mm. Neposredno nakon nastupanja oklopno izvijačke automobila neutralisanje terorista se vrši besposredno samohodnom platformom Mali Miloš i nastupanjem vozila policijskih M86. Naoružano besposredno platformom Mali Miloš je dalje istupilo na malog usliješa oklopno vozilo namenjeno za podršku specijalnih izvijačkih jedinica. Posebno u protivničkim dejstvima u urbanom okruženju, uključujući dejstva u zgradama. Podgrupa za napad, koristeći borbena vozila sa balističkim zaštitom kamer, prilazi najbližim objektima iz pokreta vrši upad u njih. U cilju eksploatacije, uspeha i očajanja napada, vrši se desant jednog protivterorističkog tima tehnikom brzog spuštanja Fast Rope iz helikoptera Mi-8. Helikopter Mi-8 je srednji transportni helikopter namenjen za transport ljudstva i tehnike, kao i sanitetski transport. U pomoćnoj nameni se koristi za gašenje požara i za vazduhoplovnu vatrenu podršku. Može se naoružati sa 4 16-cevna sačasta lansera sa nevođenim raketnim zrnima kalibra 57 mm. Tehnika koju smo videli Fast Rope se koristi u slučajima kada je neophodno zetirati specijalni tim u što kraćem roku, u uslovima kada je teren nepripremljen i nepogoda za sletanje vazduhoplova. Desantirani pripadnici zauzeti su položaj iza motornog vozila Hammer i u zakonu isti vrše nastupanje, zauzimanje objekata i neutralisanje terorista. Pripadnici specijalnih jedinica naoružani su automatskim puškama G36 C556 mm, oružjem koje se namenski koristi u borbenim dejstvima u urbanoj sredini i nalazi se na oružanju većine specijalnih jedinica u svetu. Pored ove puške, opremljeni su sa puškama SCAR L, takođe u istom kalibru, ali sa nišanima koje omogućavaju precizno dejstvo na ciljeve do 500 metara. Od pištolja koriste poluautomatski pištolji Glock 17 i USP 9 mm, koji su po svojim karakteristikama također u samom svetskom vrtu. Opremljeni su novim kompletom zaštite balističke opreme T-18, koja je proizvod domaće namenske industrije i umnogome čini značajan iskorak u kvalitetu opreme kojim su specijalne jedinice Vojske Srbije opremljene. Nakon zauzimanja objekata, vrši se evakuacija timova unapred određeni reon prikupljanja. Gospodine predsjedniče i vrhovni komandante Vojske Srbije, dame i gospodo, u nastavku aktivnosti prikazat ćemo sposobnost jedinica Vojske Srbije u izvođenju operacije borbenog traganja i spasavanja vazduhoplovno-vatrene podrške jedinica KOV-i zaštite snaga koje vrše vazduhoplovno-vatrenu podršku.